sve što vas interesuje na jednom mestu. Vaša dnevna doza. Prijavite se. Srpski član i predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik naveo u pismu podrške predsjedniku Hrvatske Zoranu Milanoviću da ga je duboko potresla vest o razornom zemljotresu koji je pogodio Hrvatsku i doveo do ljudskih stradanja i proizveo ogromnu materijalnu štetu. Koristim ovu priliku da vam iskažem izraze mog saosećanja i podrške u savladavanju ove katastrofe koja je vašu zemlju pogodila dok ste kao i ostatak sveta se borili sa pandemijom, naveo je Dodik. Srpski član i predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine istakao je da se žaljenje posmatra slike koje dolaze iz Petrinje i drugih gradova Hrvatske, saopšteno iz kabineta srpskog člana predsjedništva Bosne i Hercegovine. Izraze našeg saosećanja molimo da prenesete povređenim građanima vaše zemlje sa željom za brzim oporavkom, a porodicama nastradalih iskreno saučešće, naveo je Dodik.